Protekle su dvije godine od Daytona i vrijeme je da se odlučno konkretnim mjerama i jasnim rezultatima obeshrabre i onemoguće protagonisti planova o disoluciji BiH. Osnovni je zaključak današnje javne tribine u Mostaru, koju je na temu Daytonski sporazum i njegova provedba organizovala Gradska uprava Mostara. Dayton se ne smije pretvoriti u pravni okvir za legalizaciju stanja proizvedenog agresijom na BiH, istakao je gost tribine dr. Haris Silajđić i dodao da je na dijelu formiranje prostora koji liči na Veliku Srbiju, na Veliku Hrvatsku i prostora koji liči na bošnjački geto unutar BiH. Atak na institucije BiH zapravo je izraz onih političkih opcija koje žele spriječiti proces reintegracije Bosne i Hercegovine i potpuno onemogućiti izvršavanje njenih unutrašnjih funkcija i međunarodnih obaveza. Učesnici javne tribine u Mostaru potkrijepili su ovu konstataciju primjerom do sada izvršene privatizacije po entitetskim zakonima, čiji rezultat nije pretvaranje državne i društvene imovine u privatnu, nego tranzicija nacionalno nedefinisane imovine u srpsku, hrvatsku ili bošnjačku svojinu, a to je potpuno konzistentno sa političkim projektima podjele BiH. Po tom konceptu država BiH dolazi u apsurdnu situaciju da nema čak ni imovinu koja je neophodna za vršenje njenih elementarnih funkcija. Recimo, nije vlasnik opreme iz grada u kojima su smještene državne institucije, nije vlasnik graničnih prelaza, a ni sistema kojima se vrši kontrola zračnog saobraćaja. Bosna i Hercegovina je čak lišena i prava na imovinu koju je stekla ili će steći po osnovu sukcesije bivše Jugoslavije. Riječju iz ovakvog sistema imovinskih odnosa proizlazi da država BiH nije nikada ni postojala. Takozvana prelazna rješenja u entitetskim zakonima o privatizaciji dovela su do rasprodaje preduzeća u Hercegovini putem takozvane dokapitalizacije u kojoj su mnoge firme iz susjedne Hrvatske postale novi većinski vlasnici. Učesnici Mostarske javne tribine postavili su energičan zahtjev međunarodnoj zajednici da se svi takvi ugovori proglase pravno ništavnim. Jer pored toga što im je otuđena imovina koju su decenijama stvarali, radnicima je na nacionalnoj osnovi onemogućen povratak i pravo na rad u takvim firmama, što je apsolutno neprihvatljivo. I gradonačelnik Mostara Safet Oročević snažno se založio za reviziju svih kupoprodajnih ugovora preduzeća i istakao da se ovdje radi o dobro razrađenoj strategiji, jer svaka firma u Herceg-Bosni ima starijeg brata u Hrvatskoj. Bosni i Hercegovini se mora omogućiti njeno državno funkcionisanje u međunarodno priznatim granicama. Jedini uspješan ishod Daytonskog sporazuma je očuvanje i učvršćenje integriteta, suvereniteta i političke nezavisnosti BiH kao demokratske, multietničke i prosperitetne zajednice. Poruka je sa današnje javne tribine u Mostaru.